Na ulazu u Staru Pazovu iz pravca kuće fudbala danas oko 11 sati formirana je manja kolona traktora. Jaroslav Fabri, predsjednik Udruženja poljoprivrednika Stare Pazove, kaže da zemljoradnici na ovaj način izražavaju nezadovoljstvo tretmanom od strane države i nekim predloženim zakonskim rješenjima, a razlog protesta je i smanjenje subvencionisanih površina. Prošle godine smo imali kao novogodišnju čestitku smanjenje površina subvencionisanih sa 100 hektara na 20 hektara. Sad je u skupštinskoj proceduri zakon o poljoprivrednom zemljištu sa kojim se apsolutno ne slažemo i gdje smo dali niz sugestija u više navrata, više mjeseci. A zašto mjeseci? Se ne slažete s tima? Pa pod prvo, prvom tačkom je predviđeno da se 30% državnog poljoprivrednog zemljišta na teritoriji svake lokalne samouprave da domaćim ili stranim investitorima. Stalno se priča o pomoći manjim i srednjim poljoprivrednim gazdinstvima, a vidimo sa ovim merama naše mišljenje da mali i srednja poljoprivredna gazdinstva, što i na terenu u samoj našoj sredini svakim danom vidimo da sve su težem položaju i tako reći nestaju. Fabri je naveo kao razlog isplatu subvencija. Subvencije su isplaćene samo za 4. i 5. maj, to je prva dva dana i treći dan do 9-10 sati, zavisi u kojoj kako sredini. Znači, dva dana, ja ne znam ko je planirao budžet i gdje su sredstva, a 5 puta se umanjila subvencionisana površina. Seljaci Stare Pazove su istakli da protest nema veze sa politikom i strankama, a naglasili su da se ne slažu ni sa najavljenom prodajom zemlje strancima od 2017. godine. Poljoprivrednici su oko podneva u protestnoj vožnji traktorima prošli kroz centar Stare Pazove.